Finalnim utakmicama po kategorijama u velikoj sali sportskog centra Bobana Momčilović Veličković završen je jubilarni 40. novogodišnji memorialni turnir u malom fudbalu Slobodan Perišić Peki. Takmičenje je organizovano u 7 kategorija, od najmlađih cicibana do najstarijih veterana. Najboljim ekipama i pojedincima dodeljene su nagrade, a na turniru su zaslužnim sportskim radnicima dodeljene i plakete. Ove godine učestvovalo je više od 60 ekipa, a organizator je bila asocijacija Sport za sve pod pokroviteljstvom grada Bora. Imali smo jedno 60 ekipa, oko 160 utakmica, utisci su, znači, da kažem, impresionirani za sve. Moram da kažem, znači, ove godine je bilo malo manje ova ekipa nego prošle, nadam se da neće da taj trend da se nastavi. Što se tiče samog finalne večeri, ekipi su na ovaj stvarno svom nivou, od Cicibana koji su bili baš ovako simpatični, evo do sad, znači, ovih najstarih veterana i seniora. Kako je situacija, da li je bilo povreda, desetak dana su trajalo ovu utakmicu? Tako, desetak dana povreda nije bilo, imali smo malo sitnih nekih čarki na terenu, ali to je, da kažem, u sklopu sporta, ipak je ovde, znači, grad Bor, odnosno ljudi u Boru vole mali fudbal, što pokazuje naravno i publika ovaj samo posećenost. Novogodišnji turnir u Boru je već decenijama jedna prva manifestacija u novoj godini. Ovo je sada 40. jubilarni turnir, odnosno obeležavanje igranja malog fudbala u Boru. Grad Bor, kao i svake godine, učestvuje u samoj organizaciji. On je generalni sponzor, odnosno pokrovitelj ovoga, u saradnju sa Asocijacijom Sport za sve. Zadovoljni smo ove godine odzivom. Sljedeće godine već imamo u planu da to bude masovnije, već smo uzeli u razradu za sljedeću godinu da to bude kvalitetnije, da mlađe kategorije se više prijave, da se uključe i fudbalski klubovi kako bi ovo masovili i napravili stvarno jedan veliki turnir kako i ovom gradu dolikuje. U kategoriji seniora prvo mesto osvojio je Beer House koji u finalu savladao ekipu Pera Brest Metal 5:0. Kod veterana najbolje je bila menjačnica Katanić, a u mlađim kategorijama kod kadete prvo mesto zauzela je Autoškola Stop, u kategoriji pionira ekipa Ulaz, a kod petlića Kiss Dent. Ekipa Autobane bila je prva u kategoriji mlađih petlića, a kod Cicibana prvo mesto su zauzeli Timokovi klinci. Nagradu Miodrag Cvetković Cvele za najboljeg igrača turnira u seniorskoj kategoriji dobio je Domir Anđelović, a najbolji strelac bio je Damir Ramadani.